Dragi naši, dobrodošli u još jedno izdanje Trend magazina u kojem vam i danas donosimo pregled aktuelnosti iz svijeta zabave. Bad Bunny, Becky G i Daddy Yankee predvode listu nominovanih za ovogodišnju dodjelu Latin American Music Awards-a. Na listi nominovanih za pomenutu nagradu koja važi za Latino Grammy na prvom mjestu je Bad Bunny sa 11 nominacija, a Becky G i Daddy Yankee prate ga sa po 9. U glavnoj kategoriji onog za umjetnika godine, pored spomenutih muzičara, nominovani su i grupa Eslabon Armando, te Faruko, Ivan Cornejo, Karol G, Rao Alejandro, Romero Santos i Rosalia. Ceremonija dodjele nagrada zakazana je za 20. april, a održat će se u MGM Grand Garden Areni u Las Vegasu. The Last of Us postala je najgledanija serija u Europi i Južnoj Americi u historiji HBO Maxa, a posljednjom epizodom oborila je sopstveni rekord gledanosti. Finalnu epizodu prve sezone pomenute serije gledalo je 8,2 miliona ljudi, i to u vrijeme televizijskog prenosa dodjele Oscara, što ovaj rezultat čini još impresivnijim. Serija je tako udvostručila broj gledalaca premijerne epizode, koju je gledalo 4,7 miliona ljudi. The Last of Us je u početku zaostajala za gledanošću druge HBO-ove uspješnice House of Dragon, ali je u toku sezone ipak dostigla 30,4 miliona gledalaca po epizodi, čime je prestigla rezultate prikvela Igre prestolja. Latinoameričke muzičke zvijezde Rosalia i Rao Alejandro najavili su zajednički projekat od 3 pjesme. Zajednički projekat Rosalie i Rao Alejandra nosi naziv RR, a predstavlja prvu muzičku saradnju ove dvije zvijezde. Gdje su oboje potvrdili na društvenim mrežama, na kojima su podijelili i naslovnicu albuma, kao i to da su nazivi pjesama Beso, Vampiros i Promesa. U opisu objave su samo objavili datum izlaska seta, a to je 24. mart. Rosalia i Alejandro inače su par, a njihova veza potvrđena je u septembru prošle godine. Lana Del Rey iznenadila je svoje fanove objavivši single The Grants, još jednu pjesmu sa predstojećeg albuma Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard. Lana Del Rey iznenada je objavila single The Grants, nazvan po njenoj porodici, koja je početna numera na albumu Did You Know That There's a Tunnel Under Ocean Boulevard. Pjevačica je do sada sa predstojećeg albuma podijelila naslovnu pjesmu kao i single A&W. Pjesmu je napisala zajedno sa Mikeom Hermosom, a na njoj su prateće vokale otpjevale Melody Perry, Patty Howard i Shakina Jones. Izlazak pomenutog albuma zakazan je za 24. mart, a kada je riječ o ostalim članovima porodice Grant, Lanin otac Rob Grant najavio je svoj debut album Lost at Sea, koji će izaći 6. juna. Gledanost ceremonije dodjele Oscara ove godine porasla je za 12% u odnosu na prethodnu. 95. ceremoniju dodjele Oscara ove godine gledalo je oko 18,7 miliona ljudi, što je više za 12% u odnosu na prošlogodišnju, koju je pratilo 16,6 miliona. Ovogodišnja dodjela Oscara prikupila je 27,4 miliona društvenih interakcija na Instagramu, Twitteru, Facebooku i YouTubeu, što je oko 5 miliona više u odnosu na prošlu godinu. Najgledanija ceremonija dodjele Oscara u istoriji je ona iz 1998. godine, kada je bio nominovan Titanic, a koja je privukla oko 57 miliona gledalaca. Američka glumica Lindsay Lohan objavila je da čeka svoje prvo dijete sa suprugom Baderom Shamazom. Glumica je sretne vijesti podijelila na Instagramu, objavivši fotografiju bijelog bodija za bebe na kojem piše uskoro stiže, a u opisu je poručila blagoslovljeni smo i uzbuđeni i dodala emojije bebe, bočice, srca i sklopljenih ruku. Nije otkrila u kojem je mjesecu trudnoće niti spol bebe. Njen predstavnik za portal Page Six rekao je da se osjeća odlično i da je oduševljena. Podsjećamo, Lindsay se udala za Badera Shamaza, inače financijskog stručnjaka, početkom jula prošle godine, nakon što je u novembru 2021. najavila zaru i nizom fotografija na Instagramu. Toliko od nas za danas. Hvala vam za pažnju i do gledanja.